Tokom posete našem gradu, Božić se sastao sa načelnikom Severnobačkog upravnog okruga Bojanom Šaralovim, gde je glavna tema bila potreba za pošumljavanjem. Šaralov je istakao da površine koje su služile kao pozajmište peska i zemlje za izgradnju autoputa i Y kraka predstavljaju veliki problem koji se u kratkom roku mora rešiti, te da se u budućnosti moramo voditi politikom ozelenjavanja koje će zadovoljiti i evropske standarde. Na jednom pozajmištu pored Y kraka danas se stvara divlja deponija, mislim da bi to trebalo što pre da sprečimo i te površine da pošumimo, da ozelenimo. Drugi prostor koji bi što pre trebalo da rekultivišemo jeste naš nasleđen problem koji datira od pre 50 godina, to je gradska deponija. Gradska deponija pod hitno mora da se rekultiviše, pokrije zemljom i pošumi. To je neki prostor od 20 do 40 hektara. Budžetski fond za šume trenutno iznosi 150 miliona dinara, što je značajno povećanje u odnosu na prošlu godinu, poručio je pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Čedomir Božić. Pokrajina će također svoje konkurse kreirati u skladu sa trenutnim potrebama, dodao je Božić i naveo da je jedan od budućih ciljeva svakako sveobimnije pošumljavanje. Jedan deo sredstava u iznosu od 50 miliona dinara koristi se za pošumljavanje. Tu mogu da konkurišu lokalne samouprave, Vojvodina šume, nacionalni park. Takođe, jedna nova linija koja je ove godine uvedena u pitanju su ona šumska područja, odnosno degradirana šumska područja koja je potrebno ponovo obnoviti i iznos tih sredstava je bio 25 miliona dinara. Kada to sagledamo, apsolutno možemo povezati sa novim pošumljavanjem, tako da taj ukupan zbir za pošumljavanje iznosi 75 miliona dinara. U nastavku posete Subotici Čedomir Božić obišao je i rasadnik Udruženja pokreta Gorana Subotice, koji ove godine na pokrajinskom konkursu dobio sredstvo u iznosu 326 hiljada dinara.